Obrenovačke rukometašice izgubile su na svom terenu utakmicu 9. kola Prve lige Srbije od Sloge iz Petrovca na Mlavi rezultatom 28:31. Mlade rukometašice dale su svoj maksimum, ali to nije bilo dovoljno da se zabeleži nova pobeda. Vreme radi za ovu decu, mi nemamo punoletnih igračica u ekipi, to je kadetsko-juniorska ekipa koji treba puno rada, koji treba puno treniranja, koji treba vremena i strpljenja. Međutim, ove godine će biti borba za opstanak. Završili smo polusezonu na 9. mestu, nismo poslednji, ali će to biti grčevita borba za opstanak. U ovom trenutku došlo je do smene generacija, tako da je seniorski tim jako mlad. Rukomet u ovom klubu trenira 150 devojčica koje se takmiče u 6 starosnih kategorija. Međutim, tek za godinu, dve možemo očekivati konkretne rezultate u seniorskoj konkurenciji. Vratit ću se na činjenicu da su na kraju prošle sezone od 16 igračica 12 prestale sa igranjem, tako da je došlo do situacije da samo dve igračice imaju iskustva i minutažu što se tiče prethodnog prvenstva. U narednom periodu ženski rukometni klub Radnički učestvojeće na 3 turnira. Prvi je u subotu 23. decembra u hali sportova Sportsko-kulturnog centra. Reč je o Nikoljdanskom turniru koji se u Obrenovcu organizuje od 2012. godine, a kojem će najverovatnije prisustvovati srpska reprezentativka Dragana Cvijić. Čitav dan u subotu u hali sportova imamo ekipe iz Republike Srpske, Radnik iz Bjeljine, Medicinar, Bekament, Bukovička banja, Loznica, Metalac Valjevo i neke beogradske ekipe, tako da se to odvije u dve starosne kategorije. Ujedno pozivamo sve obrenovčane ljubitelje rukometa da u subotu 23.12. sa početkom od 9:30 pa sve do 20 naveče mogu doći i pogledati devojčice koje igraju rukomet. Nakon Nikoljdanskog turnira, rukometašice Radničkog uzeće učešće na trofeju Beograda. Da igramo u konkurenciji devojčica 2001. sa ekipama Dinama iz Bukurešta, Rumunija, Podravka Koprivnica iz Hrvatske i Krka Novo mesto iz Slovenije. To je jedan jak međunarodni turnir. Tim što imamo 27. svetoslavski turnir, 27. 28. u Obrenovcu, 2 dana u saradnji sa Rukometnom savezom Beograda. Nove utakmice u okviru Prve lige Srbije rukometašice Radničkog igraće od marta naredne godine.